gradu Vladova bi 301 euro, s tim što su općina Supravec imala njihovo učešće, njima finansirali to njihovo ministarstvo i mi smo imali sopstveno učešće koje nosi 36.935 euro. Ukupno trajanje projekta je 22,5 mjeseca. Projekat je fokusiran na stvaranje uslova koje motivišu ciljne grupe da se bave sportom, kao i na potpuno korišćenje organizacije maternih i ljudskih